Vremenske prilike ovog leta ne idu na ruku onima koji spas od letnjih vrućina po tradiciji traže na rekama, jezerima, otvorenim bazenima i kupalištima širom zemlje. Neobično veliki broj kišnih dana za juli i prvu polovinu avgusta uticao je na posetu na kupališnom kompleksu u Babušnici. Veoma dug kišni period koji je trajao od 15. juna do 30. jula, da tako kažemo, 45 dana je bilo kišno, u Babušnici samo dva sunčana dana u tom periodu, tako da i sama kupališna sezona išla veoma sporo i lagano. Do ovog trenutka imamo nekih 8.000 prodatih dnevnih ulaznica, što možemo da konstatujemo da imamo nekde oko 10.000 kupača koji su za ovaj period prošli kroz kupališni kompleks, što je za nekih 50% manje od prošle godine. U prošle godine u ovom periodu već nekih 22-23 hiljade prodate ulaznice, čak na nekoj smo trećini, da kažemo, rezultata od prošle godine. Kako ističe Stamenković, na vremenske prilike nisu mogli da utiču, ali su učinili mnogo da gostoprijemstvom i poboljšanjem usluga privuku goste koji dolaze iz čitavog regiona. Tu je Pirot, tu je Bela Palanka, tu su Babušničani, tu su ljudi iz Niša, tu su povratnici koji imaju ovde kuće, koji žive sa strane, žive u inostranstvu, dolaze unuci kod bake i deke, dolaze dosta ljudi iz Vlastinca od prošle godine, što je nama drago, što je i sam putni pravac, renoviranje putnog pravca Vlastince Babušnica omogućio, tako da ceo region dolazi na kupalište u Babušnici. Stamenković veruje da će im vremenske prilike do kraja avgusta ići na ruku i da će zabeležiti posetu od 15.000 gostiju, čime bi plan za ovu sezonu na kupališnom kompleksu u Babušnici bio ostvaren.